Na Jahorini su tokom foruma ministar trgovine i turizma Predrag Gluhaković i predstavnik multinacionalne holdings grupe Macao Alex Lao Wong potpisali memorandum o razumijevanju u oblasti turizma između vlade Republike Srpske i ove kineske korporacije. Gluhaković je uvjeren da su kompanije iz Kine zainteresovane za ulaganje ogromnog novca ne samo u Srpskoj nego i Bosni i Hercegovini. Sa predstavnicima ove grupe razgovarano je i o trenutnoj situaciji u Olimpijskom centru Jahorina. Gluhaković je rekao da će u narednih 20 dana biti upućena konačna verzija prijedloga kuda to preduzeće treba da ide. Siguran model koji daje rezultate i sigurni smo da ćemo uspjeti u tome da primijenimo model kao što je to uradila Republika Srbija. Znači odvojiti skijališta od ugostiteljskog odnosno hotelskog dijela i siguran sam da ćemo na taj način vrlo brzo doći do onog konačnog rješenja što nam treba, tih 10 miliona evra sa EBRD-om da završimo tu priču da bi mogli završiti osnježavanje koje je nedostatno ovdje na Jahorni.